Mi se dao kratka rasprava koja je tu bila o tome da... Zapravo, je li moguće neki paralelni u ogledu sa proizvodnjom unutar kapitalizma, odnosno proleta kapitalizma, kako se to razvilo svima tamo, mislim, izvesno puno ovog argumenta, ono, koji se dovoljno do toga da se kaže da i u povijesti je postala, ne znam, trgovina, pa onda to je slično ono što ima danas, i onda se proizvodilo nešto, neko je mogao nešto prodati, nisu se samo proizvodilo za svoj vlastiti namjer i tako dalje, pa da onda kao, tu nema neke jasne distinkcije ovoga. I mislim da bi se onda, da se nekako svoj ne zna, to možda pitanje koje bi slijedilo nekak kasnije ovoga nastupu ovog kružoka ili možda prefilozofsko pitanje, ali da bi pitanje se svodilo na to zapravo kako, čak možda zašto neko u jednom trenutku postaje kapitalist, dakle ne samo na ovoj razini razmjene, dakle novac, roba, novac, pa da onda kao on ima neku načinu ovoga želje za povećanje profita, nego kako u nekom trenutku povijesti ovoga neko prelazi iz jednog ovoga praktički načina razmišljenja, odnosno načina ono, rada u onaj drugi, zašto smatra da je sada to nužno. No? Sad tu na neki način Stig možda to već odgovorio u zadnjem ovoga, sad ovom što je pričao. Dakle, da poslije dakle, određeni višak ljudi koji ovoga je ne baš nekim slučajem, ali stjecam okolosti prisiljen na to da ovoga ne može drugačije ovoga, uopće doći do ičega, a ovi ostali moraju koji imaju nekakav ono, način proizvodnje, odnosno neka sredstva za proizvodnje, da može to ovoga, možemo onda ponuditi način da se ovoga, da oni dođu do nečega. Sad kako i ranije postavili su druge oblici, bilo da je to bio robovlasnično ili nešto, postavlja se pitanje ovoga, je li samo dakle u stvaru efikasnosti, kako ste imate rekao, dakle tome da je jedan sustav efikasan drug, pa da onda nužno ovoga pojedi ili je u nečem drugom pitanju, odnosno kako ovoga neko zapravo postaje kapitalist, odnosno kako on, dakle vjerojatno se radi o nekoj svjesnoj odluci, nego nekoj prisili unutar ovoga sustava koji tada postoje. Jer, recimo, ako govorimo o tome da je postala nekakva aristokracija, koja je ovoga, u tom trenutku imala neko ono, praktički upravljala situacijom u potpunosti, onda se postavlja pitanje zašto je njima interes da se sad pređe na neki drugi način ovoga proizvodnje i da se odustane od ovog što sada postoji, pošto već u ovom slučaju imaju praktički ono, apsolutnu vlast nad onim što se događa. Kako, odnosno zašto neko počinje raditi i prolaziti jednog načina na drugi način? Pa to, dakle to je, ovaj, naravno da nije u interesu, ali to je zašto dolazi uopće do te trvenja, odnosno zašto dolazi do klasne borbe, zapravo zašto dolazi do trvenja među aristokracije i buržoazije, recimo, ne znam, u Francuskoj, što je bio jedan od razloga za francusku revoluciju i tako u drugim zemljama, zato što, naravno, ako imaš, recimo, ja taj sloj buržoazije, odnosno, recimo, taj kapitalisti, dakle, koji počinju sa kapitalističkim načinom proizvodnje, dakle, koji imaju sve više ovaj, bogatstava i, dakle, probijaju su društvo, ali imaš još uvijek, dakle, taj stari feudalni sustav, aristokratski sustav u kojem se onaj koji je, zato što je, ne znam, djed bio nešto prije 10 stoljeća, on samim tim nasljedstvom ima određen položaj društva, gdje on pravo ima vlasništvo nekom zemljom, ima rentu, od toga mora dobivati određene, ne znam, daće i slično, ubire poreze ili ima pravo samo zato što je nekav grof ili baron ili tako nešto, ima pravo na položaj neka u državnoj službi. I danas tu postoji trvenje između ovih koji su vlasništvo, imaju vlasništvo na tim nekim sredstvima za proizvodnju i mogu recimo dakle eksploatacijom radnika stječu se, oplođuju svoj kapital i tako dalje. Dakle, ti sad buržoazi, odnosno kapitalisti, oni žele imati veći položaj u društvu, žele imati žele da se samo po tome, dakle koliko su oni bogati, odnosno koliko toga posjeduju, da se to gleda u društvu. Dakle, to, da se znači ode od tog starog dakle, sustava gdje se aristokracija gdje samo gledalo bitne posuti preci da potom nešto ovdje podruštaju, dakle, oni njih žele zamijeniti, ali naravno da onda ovdje aristokrati to ne žele nego se bore, tu zapravo dolaze te ove klasne borbe, tu postoji i to trvenje, onda to naravno to se može dogoditi ili nekakvim mirno polako, tako da se skupi nekakav recimo kako bi to nazvao, recimo socijalni, kako to zove, socijalni dijalog, tako nešto, kao što se recimo dogodilo u Engleskoj, odnosno su recimo da su dogovorili nekakav dogovor, pa su se onda oni i stara aristokracija i kapitalisti su se miješali, pa onda prilično banalnih razina tipa da su se, ne znam, aristokratske kćeri su se ženile za ove kapitaliste i tako dalje, do nekih gdje se to, do nasljednih slučajeva kad se to rješavalo da stane evolucijom i da sam dođe do novoga ustroja, da se ustroji nova liberalna država u kojoj se više neće gledati to da jednostavno riješi, da se nema više nekih svih grofov i tako dalje nestaje i jednostavno dolazi do toga
da ne znam, da se ima, da se broji to koliko netko neće da ima, da taj ima pravo glasa i taj on ima pravo na ovaj položaj, na statusu društva, na ne znam, neko položaj u državnoj strukturi. Dakle, to je vrlo dinamički proces i to uvijek, naravno da neće ovdje pustiti samo to ako neko posjeduje, recimo, ne znam, aristokrat koji ima, ne znam, trećinu Hrvatske, naravno neće pustiti to nekome kapitalistu iz grada koji se bogatio bogati, ako njemu po tradiciji pripada i u tom sustavu nekakva prava, s kojima može zarađivati da ništa ne radi. I onda to pitanje borbe. Pa, ok, istina je u Engleskoj isto, mislim, u 17. stoljeću ta revolucija nije bila bez krvi. Dakle, za to je tiče, dakle, krivo je posljedno to da je jedna socijalna homogena elita koja vlada 2000 godina. Dakle, o tome se ne radi, da. A svjesno, mislim, svjesno reći, možda mislim, nekakav sumarni uvod ili nekakav gruba slika razvoja povijesti, kao povijesti klasne borbe, to je vjerojatno, mislim, najkraći, najpristupačniji tekst, u tome je komunistički manifest. Dakle, ko nije čitao, ne čitao, očisno kao preporuka, to naravno ne može razriješiti sve ove konkretna historiografska pitanja o prelazima jednog značajnog proizvodnje u drugi, niti do mjere, do koje mjere oni su postoji ili ne su postoji u antagonizmu ili ne, kao Paralin Jeffrey, dakle, mislim da to su zapravo pitanje koje se ne mogu riješiti na ovoj ovako abstraktnoj ili teorijskoj razini, to nisu filozofska pitanja, to su konkretna povijesna i empirijska pitanja koja onda, mislim, na taj način treba rješavati. Dakle, to treba tražiti pokušaj na odgovore. Zapravo, jedini odgovorni način je bilo da sad uzmemo svu tu literaturu i pokušamo proći. Ovo je, dakle, ovo je samo osnovni, najosnovniji, najsematski zapravo prikaz. I naravno, ja bih svakome preporučio, koji još nije stigao, koji su zaboravili, da ponovno možda pročitaju komunistički manifest. Čini mi se da je to možda, baš što se tiče ovoga pitanja povijesnog procesa, kao procesa koji je, znači, pogranska snaga je klasna borba i klasni sukobi, i na koji način to obilježena i tendencija kapitalizma prema širenju. Naravno, taj tekst ostavlja mnogo pitanja, ali eto, čisto kao preporuka, možda za sljedeći put, ili... Mislim da bi bilo dobro samo da se ne uđe ovaj neki tip schematizma koji je, recimo, ovaj proces koji ste opisivao, u tom periodu je bila jedna, dakle, to nije bio blokovski sukob. Ti si imao jedno cijelo stoljeće u kom su u Francuskoj plemići buržoazija intenzivno kupovala plemičke titule, kupovala plemičke titule i htjela živjeti na način stare aristokracije, jer je tako jednostavnije i, ne znam, zanimljivije. Ne. Ali drugu stvar koja mi se čini da je možda bitna, vezana je za ovo što smo prije govorili oko sile. Ne, i čini mi se da je bitno reći gdje je tu diskontinuitet, recimo, s obzirom na prethodne formacije, je to da sila postoji, o tome ne govorimo, ali ona je definirana kroz monopol državne sile. Ne? I čini mi se da je to bitno u tom smislu vidjeti na koji način je formacija dominiranja kapitalističkog oblika proizvodnje pokrivena zapravo sa apstrahiranjem koje se dogodilo na guranjem apsolutne države, ne, kao onog subjekta koji ima tu taj monopol sile. I to si ti spomenuo u tom smislu na koji način političke slobode, odnosno, ne znam, vladavina prava ili šta god već, kako se to definiralo s vremenom, da su na neki način bili upravo taj okvir unutar kojeg se akceleracija ovog modela dogodila. Tako da sila nije nestala, ona je samo na neki način apstrahirana kroz ovaj državni monopol i kroz, na neki način, apstrahiranje kroz ideju zakona i vladavine prava.